U organizaciji Općinskog sportskog saveza i kluba borilačkih sportova Stor Gimbu u okviru dana Gračanice organizovana je velika revija Fight Night Gračanica. Na reviji će nastupiti 22 boksera iz BiH, Turske, Njemačke, Slovenije i Mađarske. Ova noć šampiona, pored dva meča za naslove najboljeg amatera Evrope u VKU asocijaciji, ima i humanitarni karakter jer će kompletan prihod od prodatih ulaznica biti uplaćen za liječenje teško oboljelog Gračanlije Mevludina Terzića. Na preskonferenciji predstavljen je dio boraca koji će nastupiti na večeri šampiona, kao i novo osnovani klub borilačkih sportova Storgim Gračanica. O organizaciji manifestacije i svojim nastupima u mečevima za prvaka Evrope su govorili predstavnik VKU asocijacije Nijaz Mujić, Gračanlija koji nastupa u Njemačkoj Amer Osmanhođić i Bernd Wilbord iz Njemačke. Cilj je moj osvajanje ovog pojasa ovdje, u čemu sam i uveren da ću ga podnijeti ili ostaviti ovdje u našem gradu. A drugi je cilj naš jeste da pomognemo našem sugrađaninu koji je stvarno jako bolestan, to jest naš Mevludin Terzić. Mislim, stvarno žalosno je koji momak već više od godinu dana skuplja novac i nije skupio 1/3 novca. Mi se nadamo da ćemo nešto malo skupiti sutra, a tomu znači nešto, samo će biti 1% nekih koji ćemo mi moći da upružimo dalji korak do zdravog života. Ali znači naši sugrađani su koji do sad bit ćemo tu da pomognemo sve jednom momku koji je znači potrebna pomoć i nadam se da će sutra mene moji sugrađani podržati pri osvajanju evropske titule. Zahvalio bih se svim pomoćnicima ovog turnira koji su tu bili prisutni i koji su se borili da ovaj veliki spektakl pokrenem po prvi puta u našem gradu. Ben je spreman, njemu je veoma drago da je dobio ovakvu jednu ponudu da se bori za jednu humanitarnu akciju i normalno pri osvajanju evropske titule veoma je raspoložen. Još jednom će Amer Osmanhođić ovoga puta sa bratom Halimom i domaćim boksačima prirediti nezaboravan sportski ugođaj i pomoći liječenje jednog bolesnog mladića iz Gračanice. Ovaj sportski spektakl podržala je općina Gračanica i brojne gračaničke firme.